Situacija u Afganistanu je teška, a izbjeglice najviše migriraju u Iran i Tursku, dok u zemlje Balkana proces migracije iz pogođene zemlje neće biti brz, ističe za našu televiziju direktor nevladine organizacije Centar za zaštitu i pomoć tražiocima azila iz Srbije, Radoš Đurović. Tempo odvijanja migracione krize, kako kaže, uticaće od mnogo faktora. Pa ja mislim da Balkan jeste jedna tampon zona, jedna teritorija koja sad treba da posluži kao neki buffer, kao usporavajući faktor na tokove migracije, i u tom smislu je on inkorporisan u politike Evropske unije koje sada postoje očigledne, da balkanskom rutom uspore što je više moguće migrantsku krizu. Tako da zemlje Balkana, htele one to ili ne, su već na neki način uključeno takvo planiranje, a Evropska unija i finansijski i kroz podršku stručnu i kroz organizovanje, pa i prisustvo Frontexa, ojačava te granice, podržava vlade zemalja Balkana da se u stvari suprotstave migraciji, krijumčarenju, bilo kom kretanju ljudi. Balkan u politici migracije ima ulogu usporavanja, a deklaracije koje su potpisale određene zemlje, kako kaže Đurović, jeste samo podrška politici Sjedinjenih Američkih Država. Sad je samo pitanje da li će Grčka i Turska, odnosno da li će Evropska unija i Turska postići nekakav sporazum da poštede Balkan velikog priliva izbjeglica. Pretpostavlja se da da, jer kad upravljate izbjegličkom krizom i migracijom, vi u stvari želite da što dalje od vašeg doma zadržite ljude. Evropska unija će verovatno kao veliki akter preduzeti sve da se ljudi zadrže u Turskoj, to je dokle može da dobaci Evropska unija. Dodaje da je ideja da zemlje Balkana tolerišu prisustvo izbjeglica dok ne nađu trajni smještaj. Na Balkanu još uvek vlada strah od izbjeglica, od ljudi koji bi mogli da promene neke kulturne, političke i druge običajne vrednosti u društvima Balkana. Tu Balkan zaista ne razume globalni karakter migracije i plaši se svakih promjena u etničkom, religioznom, drugom sastavu stanovništva, makar to bile i mali broj ljudi koji bi ostajao. Za vlade balkanskih zemalja to predstavlja veliki problem, jer mehanizme integracije ili podrške prosto nemaju. Podsjećamo, pridruživanjem izjavi oko 100 država, Crna Gora se nije obavezala da će privremeno prihvatiti stanovnike Afganistana, saopšteno iz Ministarstva vanjskih poslova. Grupa aktivista i nevladinih organizacija pozvala je vladu Crne Gore da preispita ovu odluku.